Gdje ste burazenge moje? Šta ima? Šta se radi? Dobro došli ljudi u novi video klip na mom kanalu. U današnjem videu ćemo mi ljudi da igramo FIFA Mobile i u današnjem videu otvaramo offer u storu. Da ljudi, offer u stori. Offer u stori. Ali ja ću to zvati stora, brate. Otvaramo a, paravan u stori. Ha! Brate, danas dajemo 5000 gemova. Amča, brate, izvadio zmiju, brate, iz džepa i konačno je smio zavući ruke u džep da uzme 5000 gemova i da servira za opstanak u meču, brate, nije tenis. Znači, danas dajemo 5000 gemova i otvaramo jedan fantastični, fenomenalni pek u storu i nadati se da ćemo iz tog peka dobiti što boljeg igrača. Želimo nešto senzacionalno od 5000 gemova, nije malo, a namno ja želim sve, samo da vama snimim video. Bukvalno Amče će snimati do zadnje kapi e, gemova, FIFA pojnica, kojina i svega i njegove dobre volje. Jer jednostavno želim da vama napravim bilo kakav video, da vi imate gledati, ovo nije bilo kakav video, ovo je 5000 gemova dajemo. I plus otvorit ćemo još jedan pack u exchange-u, možda čak i otvorimo pack sa FIFA pojncima, vidjet ćemo sve realno kako će izgledati. Uglavnom, mi bez puno dogovlačenja, sada lagano prolazimo na FIFA mobile, 23, brate, da probamo da dobijemo nešto spektakularno iz ovih današnjih preludih uh, otvaranja. Brate, šta ćemo preludi otvaranje? Otvorit ćemo 2-3 peka. Ha ha! Ha ha! Au! Ljudi! A u ja sam se ovdje sad pocijepao, provalio, da valja. Evo, u ovom trenutku kada ja snimam, taman se ovo šve, sve refrašovalo. Taman se ovo, ljudi, sve refrašovalo. Kada ja, braćo, snimam, moja draga, braćo. Moja draga, braćo, taman kad ja ovo snimam, sve se je refrašovalo. A uskoro sam blizu uzme kako u Star Pass, tako je da ljudi kidalca roka vela najjača. Znači imamo u storu pek ljudi, imamo u storu pek da zavežemo storu, brate. Ovdje imamo kao što vidite sa FIFA points, ja trenutno imam 635. Znači 635 FIFA pojnica, ali vidjet ćemo da li ćemo otvarati sa FIFA pojnicima ove pekoje ili ćemo samo ovaj 5000 gemova. Pogledajte, 103 plus overall igrače za garantovan 20 prime token. Eh, prime tokena ću dobiti, tim ovdje kupona 200, skill boostova 80 10, jesam 10.000 Ali ovde može do 109 Brate, kada bi dobio ovog 109 blanka? Jau, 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 da li je to uopšte moguće? Rijka, Ardlan, Vanistero, Stojičkov, Seddorf, Campbell, Rooney, Lewandowski, De Bruyne, Mbappe, Messi i tako dalje i tako bliže. A bukvalno ljudi, kad mi, stu, ma kad mi preko 105 overall grača dalo, ja ne znam šta bi. A li 109 da mi da. Kad mi 105 dalo, brate, ja bi vrištio. ste još 109. Au, bilo bi baš izazovno. Imaćemo, znači, jedan da otverim ovde exchange-u gdje, gdje se nalazi 103 plus over, ali igraču ovde možemo dobiti do 105, brate. Do 105. Saka martinezih ovde bilo oko 105, kad bi, pa bilo bi dobro. Hajmo, ljudi. Prvo ćemo namno otvoriti ovaj ovdje pek. Ovaj ovdje pek. Idemo. Idemo probati ovdje nešto senzacionalno dobiti. Animacija, naravno da ide, naravno da ide animacija. Hrvatska reprezentacija, uh, CDM pozicija. Inter, Brozović, koji je Brozović 104 overall? Može, brate, samo da je preko 103. To je to, Brozović 104 overall. Skupljamo, brate, lagano igrače, skupljamo lagano igrače. Brozović 104 overall, tako je. Bitno je bukvalno samo da je preko 103. Samo je to bito. Koliko mi sad fali za 106 plus overall igrača, fali mi još dva igrača. Fali mi još dva igrača, mislio sam da bi realno, da će mi realno falti još jedan, ali eto, fali mi dva, brate, Bruzovića sam dobio, superica, laganica, superica i laganica. Ništa ljudi, ja bi nam preporučio da idemo u store. Ja bi nam definitivno preporučio da idemo, brate, u store. I da možda i otvorimo sa FIFA pointsima, vidjet ćemo, Možda, ma hoćemo, zašto da ne? Zašto da ne? Hajmo basi dva peka ova sa FIFA pointsima. U stvari, ovo je samo jedan e, na dnevnoj basi. Utvorit ćemo ga. Special... Promotion... pack. a... Molim te, animaciju! ANIMACIJA! Ide teška animacija, Re, francuska reprezentacija, CM Juventus Rabiot! Zašto, brate, stuo Triovarao Rabiot? Au, kada sam vidio animaciju, rekao, ide neki brutalica, laganica, igrač, a Rabiola, brate, zna, već, 103 overa bio, brate, evo, 101 plus overa, za kada to igrač, a dobijem ovdje Rabiola. Hopa, brate, eto, znači, jedan se dnevno može otvrti. Dobro, imamo li još šta imamo za 500, uh, 102 plus overa igrač. Au, uh, za 500, 102 plus overa igrač. Pa bi onda za 1000 došlo kao 103 plus overa igrač, hopa. Pa za 2000, opa 104 plus overal igrač, op op op. Op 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 op, ovdje stojam plus 500. Brate, 500 da dam FIFA pojnca, pa nisam još toliko lud. Nisam ja još toliko i je moj lud. Još ja toliko nisam lud, brate. I sport. E, hajmo sad otvoriti ovaj fenomenalni pekić i nadati se nećem pre pre dobro brate, pre, pre, dobro, želim da dobijem nešto pre, pre, dobro. Pre, dobro, želim da dobijem nešto pre, dobro, jel? Ha, ha, ha. Amča 2023. godina. Gdje je, brate, peko od 5000 gemova, tu se nalazi. 103 plus over, ali igrač je zagarantovan. 20 prime tokena, 200 tu imamo dir kupona, 80 skill boostova i 80.000 kojina. Idemo ljudi dati pet nestvarnih hiljada gemova. Znam da je ovo ludo, ali sve bukvalno za klip. Nisam imao ništa drugo snimiti i jednostavno ne mogu bez klipa, ne mogu da vam iz, ne izbacim klip. Tako da vi razvalite like, nebitno šta dobio, razvalite ogrovan like, uh, razvalite ogrovan like, Komentirajte video, ali stvarno vidite da se brat trudi. Idemo da vidimo može li nešto senzacionalno dobro. Molim te Bože da bude nešto dobro. Špansk, Španija, sid je pozicija City Rodri. Brate, zašto ga prošli put? Jeste da je... S, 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 e za stopoza. Jeste da je Rodri 106 overall, ali brate, prošli put si mi dalo istog igrača. Znam, znam sve da je Rodri 106 overall CDM pozicija, da sam mu 103 plus overall peku. Dobio 106 overall igrača, ali brate, prošli put sam dobio Rodri, a zato realno nisam nešto previše impresioriran ovim brate pekom, ali nema veze, nema veze, nema veze, nema veze, nastavljamo... Rokavelu najjaču, naravno, nastavljamo da rokamo, nema veze i neće nas to ništa naravno spriječiti da nastavimo na jaču rakavelcu, ha, šta vi kažete? Da nastavimo na jaču rakavelcu, naravno, naravno, znači sad imamo vamo za 106 plus overall igrača, 7 igrača, jel te? 7, brate. evo i tog drugog rodrija, kada bi još jednog dobili, uf, šta bi bilo dobro. Au, što bi bilo dobro, koga mi prodajemo na market, brate, još se proda, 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 prodaju, Prodav... Brate, šta mi je sjesko ovaj klip? Još se prodavaju uh, Alvarez, Butragueno i Guardiol. Koje je realno niko ne želi kupiti. Niko, braću, ovu ne želi kupiti. Samo da imamo ovu, brate, drugu postavu. Šta se tamo dešava? Ko tamo ima, brate? Možda mi otvorimo ovih ovaj 106 plus overa, ali gravača. Ali nisam ja te sreće. Nisam ja definitivno te sreće. Nema veze. Nema veze, ljudi. Idemo na honorable mentions da bacimo tu vs atak meč, brate, da probamo da otvorimo ovaj ovde paket sa ovim pojednima, brate. Eto, dobili smo Rodrija, brate, duplo kao i prošli put, brate, dobili smo Rodrija 106 overall i to je 103 plus overall za garantovan igrača. Mi dobijemo 106 overall, overall, Rodrija, tako da nisam ono toliko nezadovoljan, ali ako ste već mogli da se 106 overall daje, ba da ste igrača promijenili čim sam vidio Španija, CDM pozicija City, znao sam, znao sam, bukvalno odmah o čemu je riječ, ovdje nam listi over, ali isti Kems 300, osvijeli igrati sa Team of Deer sastavom i treba ljudi da uzmemo ovdje pobjedu, šta mislite vi, hoćemo li mi ovdje pobjeti ili ćemo morati još mečeva odgrati, evo ga Karim Benzema postiže normalnu, odmah pogodak brate, odmah postiže Kevin De Bruyne, Benzema bravo. To je to Benzema. 2-1 Laganini je sportski opušteno. Evo ga Slobodnja, Lionel Messi, Lionel Messi u zlatnoj kesi i pogađa. Opuštenica Laganica. Idemo Salah, bravo, Mbappé, Kilian, Kilian postiže pogodak. Tako je Kilianče, idemo Benzemče, Benzemče do Modričače, Modričeće, postiže Modrić pogodak. Malo ja tepam, znate igračima, nemojte se vi ljudi nešto da vi kažete vidi ovoga, vidi ovoga šta radi, evo ga Kilian, Kilian prolazi i postiže pogodak. Poentira Kilian Mbappé, imamo great šansu, imamo great, tako je, 7-6, bravo, bravo Karime Benzema, bravo, bravo. Rokamo jako, rokamo nemilo. Mbappé postiže pogodak 8-7. Protivnik dalje, brate, kao u hokeju idu u golovi. Hajmo, hop. Mbappé, Mbappé, bravo. Kao u rukometu, želio sam da kažem, brate. U hokeju se postiže pogodak, ono, jedva, mada ne pukne na vrlo, pa se postigne do, dosta pogledaka. Amče, šta pričaš, bet? Šta ti je? Evo, me, Messi, opet slobodnjak. Opet slobodnjak, ali neću promaš. Na mi nam je slobodnjak da promašim, znate. Da promašim, evo ga, Benzema, Kilian, Kilian, Kilian 12-10. To je to, to je to, ljudi, to je to. Amo, Kilian, nastavi, nastavi rokat jako, bravo, pobjedio sam. Evo vidite što je ljudi kad je ravnopravno protivnik, kad ima iste igrače kao ja i kada je ravnopravno, kako ja to bušim lagano. Evo ga, 14-12, easy peasy. Evo, evo da ima potvrda da Amča zna da igra vrstatak mečeve, nego jednostavno ne želi ga tamo, brate, ništa. Ne želi ga tamo, brate, onim općinim mečevama, ništa u vrstatak općinim mečevama, jer ja vam nekakve protivnike, brate, i šanse. Ovde čime realno... Amca to lagano riješi. Ako ne dobije prvu utamcu, odmah dobije namnu drugu. Znači, nema ono da gubi po 3-4 meča, nego, brate, ako slučajno ne dobije prvu, uh, odmah će dobiti drugu. Tako da, stvarno vidite da je ovdje dosta drugačiji vrsatak mečevi nego, brate, tamo u Division Rivalsu. Znači, to je neboj zemlja, brate, neboj zemlja. Imaćemo sad, kad ovo riješimo, 30 ovi. Tako da moćemo ovdje jedan otvoriti, a uskoro se nam približavamo 106 plus overall ovdje igrač. Tako da bit će super. Bit će super, a i uskoro se približavamo 108 overall igraču. Onom reward pet, kako se već zove onaj, na kraju, brate. Biće ludnica, to ćemo otvoriti, vidjet ćemo naravno što ćemo dobiti, ali to sve naravno u idućem videu. Uh, sad ovdje imamo, znači da otvorimo ovo, ali reward pet, Otvaramo 108 overall igrača, u ovom trenutku je kao ja snimamo ostale 23 sata i 44 minute. Ali idemo prvo otvoriti ovdje ovaj, brate, pek. Nadam se da ću što prije ovdje moći otvariti 107 plus overall igrača. Ovo je sad 107 plus zagranatovani kada budemo namno došli do ovoga. Idemo sad otvoriti ovdje pek, ovdje ćemo dobiti 100 plus overall igrača, brate. Uh, tako je, tako je. 102, James! Pa dobro! Nije tu to toliko ni loše, imamo sad nešto tu u questu. Dobro quest je namno važan, jel sa ovim Star Crest poenima namo punite tamo Star Pass i sve ste bliži kaki koje namno uzeo Star Passa ne poene i ono sve. Eto ljudi, danas potrošenih 5.000 gemova, dobili smo 106 overall Rodrija u realno realno dobrog igrača, s obzirom da je 103 plus overall tamo igrač bio u ponudi, tako da mi smo dobili 106 overall žodrija, brate, po meni, Grmelica, dobra, brate, i vidjeli ste kako Amča u Honorable Mansions so cijepa vesatak mečeve, a ne u ovom Division Rivalsu, brate. Tu sam malo loši, malo više loši. Ali eto, danas eto, potrošili 5000 gemova. Ovo je bukvalno, ljudi, bilo samo radi klipa. Da vi imate šta gledati, ali ja znam da je vama ljudi dosadno kada Amčar ne izbacuje video. Tako ništa, brze nge moje. To bi bilo to što se tiče ovog video zapisa, video zaspa, video klipa na mom kanalu. Ja se ravno nadam da ste vi ljudi uživali ovom videu. Ukoliko jeste, bacite ogromni lajk like, jer ovaj video zaslužuje like ja mislim definitivno, pet 5000 gemova potrošio lagano sportski opušteno za video. A znao sam da neću dobiti nešto, bog zna šta kakvog kvalitetnog igrača, ali eto, bukvalno sve za vas, sve za klip. Tako je ništa, moje, to bi bilo to, uživajte, vidimo se i šta? Ćao!